U galeriji Selo Doma kulture opštine Novi Bečej održat će se multimedijalna izložba koja nosi naziv Urbanistička studija povezivanja Novog Bečeja i reke Tise. Izložbu su priredili studenti sa profesorima Fakulteta tehničkih nauka, Departmana za arhitekturu i urbanizam Univerziteta u Novom Sadu i bit će otvorena utorak 19. juna sa početkom u 12 časova.